Uvaženi gosti, poštovani prijatelji, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Fudbalskog saveza grada Pirota. Želim da vam izrazim veliku zahvalnost jer ste svojim dolaskom uveličali svečanu akademiju u slavu 100 godina pirotskog fudbala. Fudbalski savez grada Pirota prepoznat je kao uspešni i odgovorni partner Fudbalskog saveza Srbije, Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, lokalnoj samoupravi, brojnim organizacijama, institucijama i kompanijama. Fudbalski savez grada Pirota predstavlja krovnu fudbalsku organizaciju i najmasovnija sportska organizacija u Pirotu. U godini jubileja Fudbalski savez je ponosan na 35 fudbalskih klubova i klubova malog fudbala, među njima i ženski fudbalski klub Jedinstvo. I preko 2000 registrovanih fudbalera, sudija, instruktora i trenera. Takođe, u okviru Saveza rade i stručne komisije, stručna strukovna organizacija fudbalskih sudija, stručna strukovna organizacija fudbalskih trenera. Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga sprovode i organizuju takmičenja u okružnoj i gradskoj fudbalskoj ligi, Kupu grada Pirota jedinstvenom fudbalskom takmičenju na prostorima Srbije i regiona koji traje 63 godine, omladinskoj i kadetskoj fudbalskoj ligi, zimskoj fudbalskoj ligi, minimaksi ligi Pirot i realizujemo brojne programe bazičnog fudbala u saradnji sa Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza Srbije. Fudbal na lokalu čine pre svega ljudi, profesionalci, entuzijasti, zaljubljenici u najvažniju sporednu stvar na svetu. Za vek postojanja fudbala u Pirotu, fudbalskim klubovima su stastali brojni uspešni sportski radnici, vredni treneri, vrsni golmani, čvrsti odbrambeni igrači, efikasni napadači. Igrači koji su ne samo u svojim sredinama izrasli u fudbalske legende. Dosta njih je stiglo i do reprezentativnog dresa. Još više njih je igralo u najvišem stepenu takmičenja država u kojima smo živeli. Koristim priliku da se zahvalim svim fudbalskim klubovima, prethodnim predsednicima, sekretarima i članovima rukovodstva našeg saveza. Svi su oni utkali sebe u pirotski fudbalski ćilim. Bogata fudbalska tradicija sve nas obavezuje da zajedno nastavimo da radimo i brinemo o budućnosti pirotskog fudbala, jer Pirot je bio i biće fudbalski grad. Hvala vam.